Poštovani ljubitelji ženske košarke, dobro večer, dobrodošli na utakmicu šestog kola regionalne lige u kojoj se sastaju domaći Radivoj Korać I ekipa Grosbasketa iz Grosuplja. Utakmica je počela, umeđu vremenu da predstavimo početne petorke za ekipu Koraća. Broj 11 Sanja Mandić, broj 13 Jelena Maksimović, broj 17 Jovana Jakšić, broj 15 Jovana Đorđević I broj 19 Tamara Kap. Ekipa Grosuplja, početna petorka sa brojem 5 Anja Klavžar, sa brojem 7 Anita Kastelić, sa brojem 4 Maša Gabriel, sa brojem 13 Martina Osterman I sa brojem 21 Ališa Lankast. U pitanju je dakle meč šestog kola grupe B. U dosadašnjem toku šampionata Radivoj Korać je ostvario dve pobede uz jedan poraz. Grosbasket ima jednu pobedu I dva neuspeha. Sudije ovog meča dolaze iz Bosne I Hercegovine, Jasmina Biščević-Tokić, Mirza Palo I Nermin Nikšić. Delegat ovog meča je Jelena Popović iz Srbije. Prekršaj gostujućih igračica, trenutni rezultat 2-0. Jelena Maksimović je postigla pogotke iz slobodnih bacanja. Ekipa Grosbasketa je imala dva teška gostovanja, jedno u Celju, jedno u Zenici, oba je izgubila. Pobedila je Trešnjevku kod kuće. Radivoj Korać je u prošlom kolu, sada već čuvenim finišem, savladao Čelik u Zenici. Prethodno je pobedio Badel takođe u Beogradu I poražen je u Celju. Lancaster organizuje napad gošći. Osterman. Osterman se vratilo u ekipu posle povrede. Inače, Grosbasket odnedavno ima I novog trenera. U pitanju je Dragomir Bukvić. Došlo je do smene trenera posle jednog ili dva kola u domaćeg prvenstvu. Poeni za Jovanu Jakšić. Osterman, još 6 sekundi do kraja napada, poeni za Osterman. Postiže prve poene za ekipu iz Slovenije, 4-2 za Radivoj Korać. Ističe drugi minut igre. U hali Sport Eko nešto više od 100 gledalaca. Poeni Tamare Kapor, sjajna asistencija Jelene Maksimović. Osterman je folirana. Đorđević je skrivila prekršaj. Njen prvi prekršaj I prvi ekipni za ekipu Radivoja Korać. Martina Osterman na liniji za slobodna bacanja. Uspešna je u prvom pokušaju. Drugi put je promašila, 6-3 za ekipu Koraća, 7-36 do kraja prve četvrtine. Mandić organizuje napad Koraća. Šut za 3 poena, promašaj. I osvojena lopta Jelene Maksimović. 8-3, njen četvrti poen. Time out za ekipu Grosuplja, 7-19 do kraja prve četvrtine. U
Gagić organizuje napad Grosbasketa. Langster. Šut za dva. Nespretnost Đorđević, osvojena lopta Grosbasketa. Sanja Mandić. Propuštena šansa da se uveća vodstvo. Promašaj Gagić za tri poena, Jakšić predvodi napad Korača. Faul u napadu Jovane Đorđević. Treća greška, Jovane Đorđević u polju napada. Poeni Langster 8-5. Prekršaj Kastelić. Izmena u ekipi Korača. Umesto Jovane Đorđević, Marija Stojiljković. Ekipa Grosbasketa igra pressing po celom terenu trenutno. Jakšić. Faul Gagić. Izmena i kod Gošći. U igru će ući broj 25 Gabrovšek, izaći će Gagić. U igru ulazi broj 25 Dina Gabrovšek. Grosbasket je ispunio bonus, četvrti prekrišaj u prvoj četvrtini. Stojiljković sa loptom. Tamara Kapor za tri. Kapor tri. 11 prema 5 u korist Radivoja Korača, 5.55 do kraja prve četvrtine. Prva trojka na utakmici. Peti poen Tamare Kapor. Klavžar je pogodila za ekipu Grosbasketa. Njeni prvi poeni na ovom meču. Poeni Marija Stojković i faul Osterman. Izmena kod Gošći, ulazi Kristina Arsenić. Izlazi Osterman. Kristina Arsenić, juniorska reprezentativka Srbije. Sigurna je Stojiljković sa linije penala, 14 prema 7 u korist Radivoja Korača. Gabrovšek predvodi napad Grosbasketa. Maksimović je faulirala igračica sa brojem 5, to je Klavžar. Lopta sa strane za Grosbasket. Njen prvi prekršaj, treći timski Radivoja Korača. Langster nije bila uspešna, Maksimović do Mandić koji organizuje napad Radivoja Korača. Tačno 5 minuta do isteka prve četvrtine. Asistencija do Marije Stojiljković, 16 prema 7, Stojiljković, njen peti poen. I sjajna asistencija Sanje Mandić. Da. Još jedna osvojena lopta Korača, Mandić prilika za kontranapad, 4 na 3. Možda je bolje rešenje bilo da Sanja Mandić uputi šut sa ove pozicije, a ne da traži asistenciju.
Još jedna izmena, vratila se Osterman, na klupu je otišla broj 5, Klavžar. Jakšić izveo loptu sa strane, Stojljković, vraća do Jakšić. Maksimović je obezbedilo novi napad za Radivoj Korać. Njeni prvi poeni, 18-7. Obe ekipe su ušle u ovaj meč sa ubedljivim pobedama u nacionalnim šampionatima. Grosbasket je savladao Domžale, Radivoj Korać je bio bolji u derbiju protiv Vojvodine. Trener Bukvić tražit će još jedan timeout u prvoj prilici. Izgubile su loptu košarkašice Koraća. Arsenić, njeni prvi poeni. 18-9, 3:32 do kraja prve četvrtine. Trener Bukvić je odjavio timeout posle ovih pogodaka. Arsenić je minulog leta stigla u Grosbasket iz Crvene zvezde. Da, ona je bila član Crvene zvezde prošle godine. Novi poeni Jakšić, prekršaj, pretpostavljam Arsenić. Arsenić prekršaj. I dodatno slobodno bacanje. Gagić umjesto Gavrošek u ekipi Grosbasketa. 21-9, nova izmena u Grosbasketu. Bojana Đurić ulazi u igru. Sa brojem 33 Đurić. Izašla je Langster. Izašla je Langster iz igre. 21-9, 3:08 do kraja prve četvrtine. Goši imaju loptu. Prekrša Jakšić. Luča greška, pojedini, Sanja Matić. Folirana je Kaštelić koja će na liniju slobodno. Mislim da je trebalo da ide sa strane lopta, ali hajde da verujemo sudijom. Ovo je bio četvrti timski prekršaj. Sudije su dodelile slobodna bacanja. 21-11, oba puta je bila sigurna Kastelić. Poslednja 3 minuta prve četvrtine. Dobra odbrana Arsenić. Blokada, ali izgubljena lopta, prilika za Sanju Mandić. Nije iskoristila Zicer. Suviše je lagodno krenula u ovaj kontranapad posle osvojene lopte, nije primetila da igrač stiže. Gagić organizuje napad, Đurić. Kaštelić nije bila sigurna. Borba za loptu ispod koša, ponovo lopta za Grosbasket. Gagić do Arsenić. Nije bila precizna. Maksimović organizuje, tačnije lopte do Stojljković, koji organizuje napad Korać. Agresivna odbrana Goši dala rezultata. Kaštelić. Sudije su dosudile prekršaj Sanje Mandić nad Gagić. Zvijezdana Gagić ide na liniju penala. Jasna je ideja trenera Bukvića da odigra agresivno, pošto Marija Stojljković prevodi loptu, da odigra agresivnu odbranu kad izgubi pravo na dribling i prvi put to nije urodilo plodom, drugi put su osvojili loptu i došli do ovih slobodnih bacanja. Izmena u Koraću.
Umesto Jovane Jakšić u igraće Kristina Topuzović. Izvinja u domaće ekipi, u igru ulazi Kristina Topuzović. Gagić još uvek bez poena. I njen prvi poen večeras, 21 prema 12. Gagić odmah ide na klupu, ulazi sa brojem 3, Gabriel Maša. 1.50 do kraja prve četvrtine. Ponovo agresivna odbrana Grosbasketa. Da, na prenošenju lopte, to je pokušaj trenera da dobije neku prednost Topuzović. Možda pod faulom promašaj. Đurić od koša do koša. Uspela je Marija Stojljković da... Opet lopta za Grosbasket. Tri poena. Broj pet. Anja Klavžar je načinila prekršaj. I nova šansa za Mariju Stojiljković da... Marija Stojiljković. Ispravna je odluka, bonus je, a nije bila u fazi napada, to je posle šuta. Prekršaj učinjen u skoku. Drugi prekršaj Anje Klavžer na večerašnji meč. Šesti poen Marija Stojiljković. 22 prema 12. Minuti 22 sekunde do kraja prve četvrtine. Kaštelić je van igre. U igri Friškovec sa brojem 12. Jelena Maksimović je napravila prekršaj nad Kristinom Arsenić. Drugi prekršaj Maksimović. Treći poen za Arsenić. Drugi put nije bila sigurna, Maksimović najviše u skoku. Mandić organizuje napad domaćina. Puzović, Kapor, Mandić. Za tri poena. Za tri poena, novi pogod. Peti poen. Sanja Mandić, 25 prema 13. 40 sekundi do kraja. Arsenić. Ponovo Maša Gabriel. Nije bilo sigurno. Stojiljković hvata loptu i prilika za Kore da organizuje novi napad. 21 sekunda. Međutim, greška. Friškovec postiže svoje prve poene, 25 prema 15. 10 sekundi pre kraja, prekršaj nad Topuzović. Gabriel je načinila prekršaj. Izmena je u Korać, ulazi kapiten Brajković, izlazi Jelena Maksimović. Nije bila precizna prvi put. Pogodila je drugi put. Njen prvi poen, 26 prema 15, 7 sekundi. 7-8 sekundi u kraju. Greška igračici sa brojem 5. Klavžar, Korać ima nešto više od jedne sekunde.
Lep pokušaj, ali lep van vremena. Pokušaj, da. Završena je prva četvrtina, 26-15 za Korać. Arsenić. Pogoci Arsenić. Pet nula za Grosbasket. Đorđević pokušaj. Pogodak. Đorđević prekida mini seriju gošći. Dvadeset osam, dvadeset. Arsenić pogađa. Novi poen. Dvadeset osam, dvadeset dva. Mandić organizuje napad Korača. Sedam poena Kristine Arsenić. Đurić je napravila prekrušaj. Stojljković se vraća u igru umesto Jovane Đorđević. Dosta agresivno igraju odbrane igračice iz Gros Basketa za sada. Sudije to tolerišu. Još jedna izgubljena lopta Korača. Ali i Slovenke su se spetljale i novi napad za Korač. To pozovi sa loptom. Mandić. Mandić je pokušala sama lopte na kraju do Arsenić. Langster sa loptom. Prekrišaj mi je zaustavlja od strane Kristine Topuzović. Time out za Radivoj Korać. Koji je pozvao trener Radivoja Koraća Miloš Pavlović. Lopta sa strane za Gros Basket. Đurić izvodi. Gagić. Lepa akcija sa Arsenić, 28-24, deveti poen najefikasnije igračice u Gros Basketu. Gošće su smanjile razliku sa 11 na kraju prve četvrtine na samo 4 poena. 9-2 u ovoj četvrtini za ekipu iz Slovenije. Jakšić nije bila sigurna, Brajković skok u napadu i poeni Brajković. Njeni prvi poeni, 30-24. Đurić sa loptom. Faul je to. Pokušala je igračica sa brojem 5. Klavžer nije bila sigurna. Đurić, lična greška. Đurić izlazi iz igre, u igri je Kaštelić. Drugi prekršaj Đurića. Brajković do Kapor. Dva poena za Tamaru Kapor, 32-24. Time out koji zove trener Gros Basketa Dragomir Bukvić. Završenje minuta odmora za ekipu Gros Basketa. Miniserija Koraća 4-0, 32-24, 6-50 do isteka druge četvrtine. Langster pokušava za tri poena. Mandić je uhvatila loptu i krenula u napad.
Izgubljena lopta Jakšić. Gagić predvodi napad Grosbasketa. Gagić uspešna. 32-26. Treći poen za Zvijezdanu Gagić. Pokušaj Topuzović, promašaj. Brajković je imala skok u napadu i faul Arsenić. Korać, 7 izgubljenih lopti do sada. Za 15 minuta. Dve više u odnosu na Grosbasket. Četiri poena za Ivanu Brajković, 34-26. Topuzović je odlično u odbrani, oduzela loptu i prilika za Korać da uveća prednost. Mandić je zaustavljena prekršajem od strane Kaštelić. Izmena u Grosbasketu. Gabriel u igri, Gagić van terena. Lopta sa strane za Korać, Mandić sa lopta. Faul. Alisa Greška. Alisa Langster. Langster je napravila prekršaj. Biće dva slobodna bacanja za Topuzović. Po mišljenju sudija, pretpostavljam da je prvo bio prekršaj, pa je posle toga Topuzović napravila korak. Odnosno, pogrešno vođenje. Pogrešno vođenje, da. Znači da je prekršaj prouzrokovao pogrešno vođenje. Prvi put je precizna. I drugi put njen treći poen. Korać ponovo na dvocifrenoj prednosti. 36-26, tačno 5 minuta do isteka druge četvrtine. Langster za 3. Nije bila precizna. Mandić najviše u skoku. Jakšić u brzom kontranapadu. Brajković je zaustavljena prekršajem od strane Klavžar. Nova prilika Koraća da iz slobodnih bacanja poveća prednost. Langster je najbolji strelac slovenačke ekipe. Trenutno je ona posle 15 odigranih minuta na samo 2 postignuta poena. Za sada joj nije veće, ali to su takvi igrači da može da im krene u 5 minuta i da naprave seriju od 10 poena, tako da uz dobru odbranu domaćih nadamo se da će ostati na ovom učinku. Klavžar inače je napravila treći prekršaj, izašla iz igre. U igri je Kristina Arsenić, koja je najbolji strelac u Grosbasketu do sada sa 9 poena. Brajković 1 od 2. Mnogo toga zavisi u igri Grosbasketa od playmakera. Gagić i Langster. Trenutno Gagić ima 3 poena, Langster 2, pa je to i ova razlika od 11 poena za goste. Evo još jedna, za domaće, pardon, evo još jedne izgubljene lopte. Šesta izgubljena lopta za Grosbasket. 37-26, 4-27 do kraja druge četvrtine.
Korać kreće u novi napad. Rukama odbrana. Prekršaj. Gabriel. Evo iz mene vraća se Gagić. Izašla je Gabriel. Gabriel je 98. godište i očigledno je neiskustvo i njena mladost su prouzrokovali da napravi ovaj prekršaj rukama. Jakšić sigurno prvi put. Sigurno i drugi put. 39-26. 4-0-7 do kraja druge četvrtine. Spetljala se Kaštelić i prilika za Radivoj Korać da organizuje novi napad. Langser prekrišen zaustavlja Topuzović. Pomalo nepotreban faul u trenucima kad je Topuzović već zaustavljala dribling i gledala kome da preda loptu na pola terena. To je treći. Ja mislim da je to treći prekršaj, tako? Treći, da. Langster je van igre. Topuzović povećava prednost na 40-26. Drugi put nije bila sigurna. Kaštelić je najviše u skoku. Gagić u napadu. Đurić. Brajković blokira šut. Igračica sa brojem 8. Čadež. Odlična akcija Korača. Topuzović 42-26. Šesti poen Kristine Topuzović. Na ovakav ili sličan način je Korać dobio Vojvodinu u subotu sa mnogo kontranapada, sa mnogo lakih poena. Trenutno je 16 razlike. Još jedna dobra asistencija Sanje Mandić. Da pomenemo da je i Marija Stojiljković 98. godište, kadetska reprezentativka Srbije. Jedna od najperspektivnijih igračica u ovom godištu. Izmena u ekipi Koraća, u igri je po prvi put večeras Dijana Stančić, izašla je Marija Stojković. Gagić predvodi još jedan napad Grosbasketa. Novi skok za ekipu Koraća, Topuzović predvodi kontranapad. Još jedan faul. Prejako igraju tu odbranu igračice slovenačke ekipe. Sudije su u početku to tolerisale, ali vidim da sada u poslednjih nekoliko situacija to rešavaju na drugačiji način. Sanja Mandić na liniji slobodnih bacanja. Grosbasket 4 minute bez poena. Do ovog pokušaja Sanje Mandić. Sa ovim 15-0 serija Radivoje Korać. I najveće vodstvo, 47-26. U 14. minutu bilo je 32-26. Gagić. Prilika za 3 poena. Promašaj. Ivana Brajković, lopta je sa strane. To je drugi prekršaj Koraća u ovoj četvrtini.
Arsenić je jako lepo odigrala ovaj period dok je u igri. Sa poenima i sa igrom u odbrani. Za malo da Stančić preseče ovu loptu. Nova prilika za Radivoj Korać. Brajković, Stančić. Izgubljena lopta. Ali loša realizacija na drugoj strani. Još jedna šansa za Korać da poveća rezultat. Stančić, Mandić, Jakšić, pokušaj za tri. Nova trojka. Za 24 razlike i 18-0 u ovom periodu. Još minuti 20 sekundi do kraja ovog perioda. Nošena lopta. I izmene na obe strane. U ekipi Korača umesto Jakšić ući će Novaković. A timeout je zatražio trener gostujuće ekipe. I nova prilika za domaći tim. Sa brojem 12 u domaćem timu, Aleksandar Novaković prvi put večeras. Stančić nije uspjela, Gagić sa loptom. Sa brojem 5 uspešna je Anja Klavžar. 50 prema 28, 50 sekundi do isteka druge četvrtine. Topuzović za 3, nije bilo uspešna. Prilika za goste da organizuju novi napad. Arsenić, nije bila precizna. Mandić sa loptom, Stojiljković. Greška Dine Stančić. 14 sekundi za napad gošći iz Grosbasket. Četiri sekunde do isteka druge četvrtine. Prekršena Darsenić. Stančić njen prvi prekršaj. Treća timska za Korać. Đurić nije bila precizna za 3 poena. Prvo poluvreme utakmice 6. kola regionalne lige između Radivoja Koraća i Grosbasketa završena je rezultatom 50-28.